U organizaciji Balkanopolis centra za modernu tradiciju uz podršku vlade Srbije i kineske ambasade u Beogradu, izložbu Kineski festival svetla, vatrometom na Kalemegdanu otvorili su premijerka Srbije Ana Brnabić, ministar Vladan Vukosavljević i Zoran Đorđević, gradonačelnik Zorana Radojičić i ambasadorka Kine Chen Bo. I dočekana je kineska nova 2019. godina, godina zlatne svinje. Do ove izložbe je došlo zahvaljujući kulturnoj razmeni između naše dve zemlje na inicijativu i lično angažovanje pre svega našeg umetnika Slobodana Trkulje, kreativnog ambasadora Srbije, koji sa grupom Balkanopolis uživa izuzetnu popularnost u ovoj najmnogoljudnijoj zemlji na svetu. Uveren sam da će Kineski festival svetlosti doprineti još većem zbližavanju naroda Srbije i Kine, koje veže tradicionalno prijateljstvo i izuzetno bliski odnosi. Bez obzira na udaljenost naših zemalja, večeras, ovde na Kalemegdanu, u istoj svetlosti i istoj radosti, sa našim bratskim narodom u Kini dočekujemo kinesku novu godinu. U svom obraćanju ambasadorka Kine u Srbiji Chen Bo izjavila je da su Kina i Srbija geografski udaljene, ali su srca naroda zemalja usko povezana. Ona je povodom kineske nove godine poželjela srpskom i kineskom narodu prosperitet, sreću i mir. Izložba će trajati od 4. do 24. februara, a lampioni će se upaliti svako veče od 17 časova. U okviru programa prvog kineskog festivala svetla, 16. februara u Kombank dvorani bit će održan koncert Hin An, primitivnog muzičkog ansambla, poreklom iz Horikin prerije u unutrašnjosti Mongolije u Kini.